Spasioci Gorske službe spasavanja i zaposleni u skijalištima jutro s nešto posle 5 sati pronašli su Uroša Dragićevića iz Knjaževca koji se izgubio na Staroj planini. Akcija spasavanja je trajala 13 sati u kontinuitetu. Pored Gorske službe spasavanja u traženju su učestvovali i pripadnici MUPA, sektora za vanredne situacije, instruktori skijenja, pripadnici granične policije i meštani sela Zaskovci. U jednom trenutku za Knjaževčaninom Urošem Dragićevićem tragalo je 50 ljudi, rečeno je televizijom televiziji Pirot u Gorskoj službi spasavanja. Granična policija je teren pretraživala dronovima i termalnim kamerama. Gusta magla i sneg koji je padao skoro sve vreme pretrage su znatno otežavali potragu. Uroša je po pronalasku zbrinula ekipa hitne medicinske pomoći.